Umjesto da slavi svoj rođendan i oslobođenje od fašizma, Sarajevo, 5. aprila 1992. godine, doživljava novi napad, čime započinje najduža opsada jednog grada zabilježena u historiji modernog ratovanja. Rasli, grade ja i ti, isto plavo nebo poklonilo nam stih. Ispod Trobevića sanjali smo sne, ko će brže rasti, ko će ljepši biti. Epilog 1425 dana opsade je 11.541 ubijena osoba, od čega 1601 dijete, što je ekvivalent brojnosti 3 prosječne škole. Na grad je dnevno ispaljivano 329 projektila, a 22. juli 1993. godine ostaće upamćen kao dan kada je na Sarajevo palo 3777 granata. Odavanjem počasti i polaganjem cvijeća ispred vječne vatre, spomenika žrtvama Drugog svjetskog rata, počelo je obilježavanje 6. aprila, dana grada Sarajeva. U centru grada okupile su se brojne delegacije koje su željele podsjetiti na dva najvažnija datuma u historiji Sarajeva, 6. april 1945. i 6. april 1992. godine. Prvi vijenac položio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Željko Komšić. 77 godina od oslobođenja Sarajeva, 3 decenije od kako je počeo rat u Sarajevu, završetak tog rata, evo nekih 25-26 godina. Sarajevo je tamo gdje uvijek bilo. Da li ja sad to govorim zato što sam rođen iz Sarajlija, pa znate, ovo mi je dom, ovdje mi je, ovo je moje mjesto, pa se čovjek osjeća ponosnim kada govori o Sarajevu. Ali Sarajevo je nevjerovatno mjesto. Sarajevo je mjesto, ja to mogu reći na račun svega onoga što sam vidio u životu, jer nemam više ni malo godina. Sarajevo je nevjerovatan grad, postoji i drugi lijepi gradovi, ali Sarajevo je nevjerovatno po tome što se nikad ne predaje. Ne znate nekad objasniti zašto je to tako i artikulisati to nekim riječnikom običnim, ali je to činjenica. Sarajevo je mjesto koje uvijek otvoreno od svakoga. Sarajevo ne vole samo oni koji zapravo ne vole ljude, ne vole ga fašisti, ne vole ga nacisti, ne vole ga nacionalisti, ali svi ljudi ostali koji imaju iole dobre namjere prema drugim ljudima vole Sarajevo. I Sarajevo uvijek vas očara i fascinira. Da ga još malo utegnuti, to samo u komunalnom smislu, vjerujte, ovo bio najljepše mjesto za život na ovoj planeti. Možda kažem, će neko reći da pretjeruje, možda će neko reći da sam subjektivan, moguće da ima toga, ali vam ja govorim na osnovu svog iskustva. Ovo je mjesto koje se jednostavno odbija predati bilo kakvoj mržnji. Bilo da je ona ljudska mržnja, bilo da je riječ o šovinizmu, nacionalizmu, fašizmu ili bilo čemu drugom. Sarajevo čak i ispravlja ljude na način da ih usmjerava u životu kako živjeti u jednom bogatstvu kulture, tradicije, kako se poštovati međusobno. Kažem, imali smo teški trenutak u istoriji. Moju generaciju je zakačio jedan možda od najtežih. I kad mislite da je sve propalo i da je sve palo, Sarajevo se nekako opire, odupire i podigne se opet. Tako je danas, tako će biti u buduće. Zato ga i mrze oni koji zapravo mrze ljude po bilo kom osnovu. U Sarajevu sve ono što smo mogli da vidimo tokom godina, što sam ja mogao da vidim tokom svog života, kad se god pojavi ta kritična masa otpora nečemu lošim, stvari počinju da uspijevaju, stvari idu nabolje. Ali u pravu ste vi, dosta toga je na političkim elitama, odnosno na ljudima kojima je narod dao povjerenje, a prije svega da osiguramo jednu vrstu mira, stabilnosti, da osiguramo da ove buduće generacije koje dolaze poslije nas ne prolaze ono kroz što smo mi prolazili. Povodom Dana grada, Sarajevu je danas vraćen još jedan simbol, obnovljena Bistrička stanica koja će zasigurno privući stanovnike Sarajeva, ali i brojne turiste. Zvanice iz političkog i kulturnog života, među kojima i delegacija grada Novog Pazara, prisustvovale su u ceremoniji otvaranja nekadašnje željezničke stanice u sarajevskom naselju Bistrik. U okviru objekta je muzejska postavka inspirisana filmom Walter brani Sarajevo. Davne 1972. godine u Bistričkoj stanici snimane su scene ovog kultnog filma koji je postao jedan od najgledanijih na prostorima bivše Jugoslavije. Danas, povodom 6. aprila
Dana grada Sarajeva. Svima vama, gradska uprava grada, poklanja obnovljenu i rekonstruisanu Bistričku stanicu. Ovaj prekrasni objekat koji je sagrađen prije 116 godina danas blješti u punom sjaju na ponos svima vama. Od srca želim da svaki naredni 6. april bude obilježen otvaranjem prekrasnih objekata kao što je ovaj. Nemoguće je danas stajati na ovom mjestu, a ne osjetiti posebnu emociju. Neki od vas su se kao djeca igrali na ovom mjestu, neki od nas su slušali od svojih roditelja najljepše priče o Bistričkoj stanici i sretna sam što ovaj nacionalni spomenik sada biva obnovljeni svjedok vremenu koje je prošlo, ali i svjedok za sve one buduće generacije mladih ljudi koje dolaze. U čast svim mladim ljudima i svim generacijama koje dolaze, ponosno i svečano otvaramo Bistričku stanicu. Neka živi vječno naše Sarajevo, neka vječno živi naša domovina Bosna i Hercegovina, neka se uvijek svi zajedno radujemo ovako lijepim i svjetlim trenucima. U ovim trenucima u Sarajevskoj vijećnici u toku je svečana sjednica gradskog vijeća na kojoj će najzaslužnijim pojedincima i kolektivima biti uručeno priznanje 6. aprilska nagrada grada Sarajeva. Delegacija grada Novog Pazara prisustvuje ovoj svečanosti. Evo što su neposredno pred početak svečanosti izjavili Mirsad Jusufović i Faruk Suljević. Pa prije svega Sarajevo i Novi Pazar je osnovao isti čovjek, Isa Begicaković. Doduše, mi smo godinu dana stariji, vi ste nešto malo veći, ali u svakom slučaju smo i bratski gradovi. Prije više od 10 godina je potpisan ugovor o bratimljenju grada Sarajeva, grada Novog Pazara i mi se zaista rado odazovemo na svaki poziv i ovoga puta gospođa Benjamina Karić uputila poziv gradu Novom Pazaru da prisustvuje nizu svečanosti koje se organizuju povodom 6. aprila dana grada Sarajeva. Pazar i Sarajevo vežu i ljudi. Mi smo dugo decenija, vijekova bili u istoj državi, u Osmanskom carstvu. Pazar je jedno vrijeme bio deo bosanskog vilajeta, Bošnjaci žive s obe strane granice i to što se 90. godina desili ti nesrećni ratovi, to ne znači da smo mi prestali da postojimo i da ne treba da sarađujemo. Mnogo građana Sandžaka zapravo živi u Sarajevu, Sarajevo su rado viđeni gosti u Novom Pazaru i te veze nikad niko, koliko god možda neki to želeli da prekinu ili da fokusiraju samo na njima voljene političke stranke, neće moći da urade, jer sve Sandžaklije vole sve Bosance. Bez obzira da li smo iz jedne, druge ili treće političke partije, i to je ono što zapravo i treba da uradimo. I mi smo kao grad, kao gradska uprava, pre 2-3 mjeseca inicirali i zajedno sa Udruženjem građana BiH poreklom iz Sandžaka pokrenuta je inicijativa kod Skupštine kantona Sarajevo da se u okviru Skupštine kantona Sarajevo formira jedno stalno radno tijelo koje će se baviti Sandžakom. Nešto što će biti klub prijatelja Sandžaka, ali onako u formalnom smislu, na nivou kantona Sarajevo, jer ne želimo da saradnja Sandžaklija, saradnja Bošnjaka iz Bosne i Sandžaka zavisi od toga da li je na vlasti jedna, druga ili treća politička partija danas ili sutra. Te su stvari promjenljive, a i Sandžak i Bosna će živjeti večer. Evo, samo još jedna poruka evo, za Dan grada Sarajeva. Znamo da je 6. april nekako specifičan i poseban datum za sve Sarajlije. To je datum jel, kada su bila dva rata i jedno oslobođenje. Zbog čega je važno da slavimo ovaj današnji datum i evo, zbog svih događaja u Europi koja se trenutno dešavaju? Da, kao što kažete, dva su značenja tog 6. aprila. 6. aprila je Sarajevo oslobođeno od fašizma i to je nešto na što treba budemo ponosni, da su i Sarajlije, i Sandžaklije, i Bošnjaci, i Srbi, i svi koji žive na ovim prostorima imali jak osjećaj antifašizma, kojeg se, čini mi se, danas pomalo stidimo. A zapravo antifašizam je nešto što je pozitivno i nešto što, evo, vidimo i najnoviji događaj, to potvrđuju, što treba svi da gajimo u svojim narodima, u svojim državama. Jako veliki porast desnice u svim državama Balkana nije nešto što je dobro, tako da trebamo baštiniti slobodarski duh, slobodarsku tradiciju i svakako antifašizam. S druge strane, 6. april je i prvi dan opsade Sarajeva,
najduže opsade u istoriji ove moderne civilizacije, za vreme koje je, ne znam, na desetina, na hiljade ljudi poginulo, gde se Sarajevo junački branilo i odbranilo od okupatora, od četničkih snaga koje su bile na brdima okolo, i pokazalo snagu i hrabrost. I mi danas moramo da pokažemo i zajedništvo, i snagu, i hrabrost. Naravno, nismo ni približno u takvoj situaciji i daj Bože nikad nećemo ni biti, ali da pokažemo i zajedništvo, i snagu, i hrabrost, i odlučnost da veze između Sarajeva i Sandžaka i dalje jačamo, nikako ne na štetu nekog drugog, ali na dobrobit Bošnjaka. Veze Novog Pazara i Sarajeva su svakako od uvijek bile jake i osnivač nam je isti Gazi Isabeg i vjekovima se to prožimalo. Puno puta, odnosno dugo kroz istoriju je Novi Pazar bio i sastavni dio Bosanskog vilajeta, Osmanskom carstvu, da smo živjeli u zajedničkoj državi sve od oslobođenja pa do 90. Iako je sada možda na neki način uspostavljen novi granica odvojeno, ipak su to dva grada koja zajedno, da kažem, jednom dušom dišu. U zadnjih nekoliko godina mi pokušavamo da intenziviramo tu saradnju. Dakle, Sarajevo, naš bratski grad, pokušavamo da osim ovih druženja na nivou političkih subjekata, to dignemo i na nivo kulturne saradnje umjetničke, da naša udruženja građana povezujemo, da naše institucije kulture uvezujemo, da predstave koje radi naše pozorište u Novom Pazaru, da se one igraju u Sarajevu i obratno. Tako da, eto, nadamo se da ćemo i ovim dolaskom ovdje na obilježavanje dana grada Sarajeva upotpuniti ovu saradnju. Jedan od dobitnika 6. aprilske nagrade grada Sarajeva je rektor Sarajevskog univerziteta, profesor dr. Rifat Škrijelj, kojem će ovo značajno priznanje biti uručeno za doprinos u oblasti nauke i obrazovanja. Ta moja povezanost sa Sarajevom ima i onu dimenziju privatnog i profesionalnog. Profesionalno mislim da živjeti u Sarajevu, raditi na univerzitetu u Sarajevu, konkretno ja sam profesor Prirodno-matematičkog fakulteta, nešto je što je privilegija. Uh-huh. Sarajevo je slobodoljubivi grad, grad antifašista, grad u kome se spajaju kulture, grad u kome skladno žive različitosti, grad koji ima srce i dušu za svakog. Tako da ova nagrada meni simbolizira da ipak nisam te godine bacio. 6. april, dan grada Sarajeva, slavimo s ponosom, zahvalni generacijama naših sugrađana koji su kroz vijekove stvarali grad ljepote, kulture, tolerancije, gostoprimljivosti, otvorenosti i ljudske topline, istakla je gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić, te najavila da će obilježavanje dana grada biti posvećeno odavanju počasti hrabrim i plemenitim ljudima koji su svoje živote ugradili u slobodu i napredak Sarajeva. Pripremljen je bogat program protokolarnih, kulturnih i sportskih manifestacija za sve generacije.